Uvaženi gospodine predsjedniče Skupštine, poštovane kolege i koleginice, idućeg mjeseca bit će 26 godina od kako je termin Srebrenica postao sinonim za vječno ponavljanje tvrdnje o srpskom genocidu. Napisane su knjige, hiljade stranica raznih izvještaja, televizijski, radio emisije zatrpavale su kanale, nazovi dokazima o, citiram, kriminalnom dijelu protiv čovječnosti. Savjet bezbjednosti Ujedinjenih nacija ustanovio je takozvani Međunarodni sud kako bi potvrdio presudu prije procesa. Mislim da ne pretjerujem ako se složim sa tvrdnjom da su razni novinari, ali i mnoge političke strize i politička nedonošćad napravili karijeru ponavljajući takvu tvrdnju. Srebrenička istraživačka grupa koju su činili uticajni ljudi iz američkih i britanskih akademskih krugova i bivši civilni i vojni zvaničnici i posmatrači Ujedinjenih nacija sa iskustvom u bivšoj Jugoslaviji, gdje su imena poput Edvarda Hermana, Filipa Korvina, Jonathana Rupera, Filipa Hemonda, generala Charlesa Boyda, Johna Pomfreta, Billa Schillera i mnogih drugih. Ta istraživačka grupa je preispitala i apsolutno stavila pod sumnju čitavu priču o tadašnjim dešavanjima u Srebrenici. Nasuprot tome, donose i precizne podatke i svjedočenja i iznose dokaze o masakriranim Srbima, nezapamćenom pokolju i progonju srpskog življa. Međutim, takozvana međunarodna zajednica nije htjela ni da, ne da sudi, nego nije htjela da zna za te grozote ni izblizu sa takvom silinom kako je to posvećeno radila kad je bila Srebrenica u pitanju. Naprimjer, maja mjeseca 95. godine Hrvatska vojska zauzima istočnu Slavoniju, a 90% srpskog stanovništva se protjeruje, ali i ubija. Takozvana međunarodna zajednica nije zbog toga izgovorila niti jednu riječ, ali jeste zdušno aplaudirala takozvanoj hrvatskoj operaciji. Ubijeni Hrvati ili muslimani ili Albanci na Kosovu i Metohiji značilo je genocid, a masakrirani Srbi značilo je opravdanu odmazdu. Potpuno sam saglasan sa tvrdnjom autora da je od izuzetne važnosti naglasiti da procjena onoga što se desilo 11. jula 1995. godine i tragedija Srebrenice predstavljaju nesrazmjerno širu tragediju i da je moralo imperativno da se sagleda i protumači ratovi u bivšoj Jugoslaviji upravo u svijetlu Srebrenice. Oni kažu, predstaviti taj događaj izolovano iz šireg okvira znači izopačiti pravu sliku i demonizovati jednog od njenih aktera. To što se dogodilo u Srebrenici ne predstavlja samo stradanje muslimana od strane Srba, već predstavlja seriju krvavih napada i kontranapada u periodu od 1992. godine, a što je kulminiralo 1994. i 1995. Poštovane kolege, nikada nije preduzet jedan rat zbog humanitarnih razloga. Pa ni onaj u Jugoslaviji s kraja prošloga vijeka. Potpuno se slažem sa tvrdnjom da se Srebrenica nikad ne bi dogodila da Jugoslavija nije nasilno rasturena protiv volje 45% njenog naroda, odnosno Srba, koji su prije rata u Bosni i Hercegovini činili 31% stanovništva. Sada samo možemo da nagađamo šta bi se desilo da je diplomatija htjela da se bavi svojim poslom na iskren i profesionalan način, a da glavni globalni remetilački faktor, kakvog ja doživljavam lično, NATO pakt nije imao nesrazmjernu ambiciju da izađe na granice bivšeg Sovjetskog saveza. Kada jedna vojna alijansa takvog tipa, takvog profila, uđe u krizu identiteta izazvanu prestankom hladnog rata, onda je čitav svijet u apsolutnoj opasnosti. Umjesto da bude ugašen, jer je prestala potreba,
NATO je postao takozvani stabilizator takozvanih demokratija. Od 6 bivših jugoslovenskih republika, 4 su prihvatile tu i takvu tranziciju prema demokratiji, šta god to značilo. Srpski narod u svim republikama je to odbacio i platio je cijenu tog odbacivanja, naravno. A Srebrenica predstavlja samo dio te cijene. Poštovani građani, Institut za ratnu dokumentaciju Kraljevine Holandije, veoma je važno da znate, 2002. godine izdao je precizan izvještaj koji se zove Srebrenica zaštićena zona, u kome se između ostalog navodi i to da uprkos tome što je proglašena zaštićenom zonom Ujedinjenih nacija, Srebrenica nikad nije demilitarizovana i da se u njoj nalazilo više hiljada naoružanih muslimanskih vojnika, a koji su između 1992. i 1995. godine u više napada na srpska sela u okolini Srebrenice ostavili najužasnije moguće tragove. Izvještaj generalnog sekretara Ujedinjenih nacija Kofija Anana, upućen Generalnoj skupštini, a datiran na 15. novembar 1999. godine, potpuno podržava ovu tvrdnju. Međutim, tokom 90. godina Clintonova administracija se odlučila i upotrijebila konačnu tvrdnju o genocidu u Srebrenici kako bi se umiješala u građanski rat u Bosni, na strani, dakako, bosanskih muslimana. I kasnije nametnula Dejtonski sporazum, mirovni ugovor, kako je se zvao, za Bosnu i Hercegovinu novembra 1995. godine. Dakle, na širem planu, Clintonov aparat u State Departmentu upotrebio je genocid u Srebrenici, dakle, termin koji je u opticaju na bazi kontroverznih presuda Haškog tribunala kao alibi, odnosno opravdanje za svoju podršku muslimanskim političkim pokretima ne samo u Bosni, već u Makedoniji i Srpskoj pokrajini Kosovo i Metohiji, koja je, kao što znamo, proglasila lažnu državu, a Crna Gora i pored svega toga uzela to za istinu. Poštovani građani, da li je potrebno da sada, sa ovog mjesta, podsjećam sve nas da je, na primjer, u Hrvatskoj između 1991. i 1997. godine postojao 221 logor i sabirni centar za Srbe, srpske civile i ratne zarobljenike, da se na teritoriji Bosne i Hercegovine registrovana još 44 hrvatska logora u kojima se pored Srba našlo mjesto i za Bošnjake. Ko priča o tome? Spominje li to iko? Ili je samo važna Srebrenica i šta su Srbi tamo radili? Da li da vas posjeća na masakre koji su naši sugrađani, moji sugrađani? Šta im se dešavalo u Splitskoj Lori? Sve to što se dešavalo u i oko Srebrenice ostaje neprevaziđeno u svojoj simboličkoj moći. Srebrenica je postala simbol srpskog zla i muslimanskog statusa žrtve. Ali i opravdanosti i pravednosti zapadnog rasturanja Jugoslavije. Srebrenica je još više. Srebrenica opravdava i agresiju NATO-a na jednu suverenu zemlju, članicu Ujedinjenih nacija. Demokratski front i ja, sasvim na kraju, gospodine predsjedniče, kao njegov poslanik, zalaže se da se svi zločini osude bez razlike, bez obzira kojih je učinio, bez obzira na ime vjere kojoj pripadamo i u ime naroda čija smo pokoljenja. Ali bez dvostrukih aršina, bez uvezene dekadencije i licemjerja, a Boga mi i diktata. Zahvaljujem. Zahvaljujem vam, potpredsjedniče.